Sve je bilo spremno. Crveni tepih, muzika, visoke zvanice, ali i lopate i beton. Gotovo cela vlada Srbije prisustvovala je udaranju kamena temeljca za most koji će početi da se gradi u aprilu sledeće godine. Betonski most Zemun-Borča biće deo obilaznice oko Beograda i treba da poveže Zrenjaninski i Pančevački put, odnosno obale Borče i Zemuna. Mi simbolički od postavljanja ugaonog kamena u izgradnji mosta kineskog i srpskog prijateljstva počinjemo novi sistem mera koje treba da poboljšaju ekonomske okolnosti u našoj zemlji, podignu zaposlenost i ponovo pokrenu rast proizvodnje u vremenu koje dolazi. Most se gradi na osnovu sporazuma između Srbije i Kine i predstavlja vezani aranžman gde se sa jedne strane predviđa zajedničko finansiranje, a sa druge zajedničko učešće kineskih i domaćih firmi. Kina i Srbija su prijateljske zemlje, čiji narodi su povezani dugotrajnim prijateljstvom, a sporazumom o strateškom partnerstvu otvorena je nova stranica u našim odnosima. Želim da istaknem da dobri politički odnosi treba da rezultiraju i poboljšanjem ekonomskih odnosa, jer nivo ekonomsko-trgovinske saradnje nije na nivou političkih odnosa. Proširivanje saradnje je zajednički zadatak dveju zemalja, koje moraju da stvore povoljne uslove za saradnju preduzeća u velikim projektima. Finansijski ugovor za izgradnju mosta Zemun-Borča biće potpisan sutra između vlade Srbije i kineske Exim banke. Reč je o kreditu od 170 miliona dolara, koji će, kako je ranije najavljeno, biti dat na 15 godina sa počekom od 3 godine i fiksnom kamatnom stopom od 3% godišnje.